Pozdrav svima, ja bih možda stavio neke od naglasaka za koje ćemo se zalagati kada uđemo u Europski parlament, a koje se može staviti u relaciju s ovim što se dešava u gradu Zagrebu i na čemu radimo u gradu Zagrebu. Dakle, kao što je poznato, novi financijski okvir Europske unije će se donositi od 27. godine nadalje. Jedan od prvih zadataka novih zastupnika u Europskom parlamentu biti će da krenu sa prijedlozima kako usmjeravati ta velika sredstva koje Europska unija ima. I ono što je naš važan naglasak je da ćemo sigurno inzistirati da se dobar dio sredstava odvoji za javno stanovanje. Znači, ta priča oko nedostupnosti stanovanja mladim ljudima više nije problem Zagreba, nije problem Berlina, nije više problem Barcelone, to je sada problem čitave Europske unije. Sazrelo je vrijeme da se to digne na razinu čitave unije i da se u sljedećem financijskom okviru nađu sredstva kako bi se upravo ona mogla spustiti pa i do grada Zagreba, i do Barcelone, i do Berlina, da se može sufinancirati izgradnja javnih stanova za najam. I to nam se čini kao jedan važan prioritet. Druga stvar, znate da u Zagrebu radimo zelenu javnu nabavu, taj inovativni projekt da lokalne poljoprivrednike i poljoprivrednice motiviramo da svoju hranu, zdravu hranu, plasiraju u gradske ustanove. Sada smo krenuli sa školama, ideja je da idemo i na bolnice i na vrtiće. Hoćemo da upravo takvi projekti visoko skoče kao prioritet financiranja u Europskoj uniji. To sada nije slučaj. Nažalost, prošla komisija i većina u parlamentu je išla u smjeru poljoprivredne politike koja je favorizirala velike. To vam znači da će u škole puno prije i lakše doći hrana koju distribuiraju veliki poljoprivredni proizvođači, pa onda i distributeri. Mi bi htjeli da se to krene, da puno više sredstava ide na male i srednje, kojima ćemo onda ojačati mrežu proizvodnje i održivosti hrane, ne samo u gradu Zagrebu. Mislimo da taj model može zaživjeti diljem Europske unije. I jedna stvar koju stalno ponavljamo, ponovit ću i danas, smanjiti birokraciju prema poljoprivrednicima. Jedna je stvar kada ste vi velika multinacionalka i koristite fondove, imate kapacitete izvještavati Europskoj uniji, tu trebaju biti stroge kontrole. Druga je stvar kad ste mali ili srednji OPG, ako imate 100, 150, 200 grla životinja, i onda više nemate vremena baviti se administracijom. I zadnja stvar gdje ćemo isto tražiti promjenu u financiranju je pitanje oko klimatskih promjena otpornosti vezano za sustav civilne zaštite. Imali smo Karlovac neki dan, poplava na Krku, nadamo se da Zagrebu nećemo sad u sljedećih mjesec dana i dok do jeseni imati više onakvu katastrofalnu oluju. Znači, mi mislimo da bi tu, da postoje puno veće prilike za sufinanciranje lokalnih otpornosti prema klimatskim promjenama. Šta to znači? Od vatrogastva do sustava civilne zaštite. To su prilike koje za sada nisu bile iskorištene, a itekako se tiču budućnosti Europske unije.